Kako do obnovljivih izvora energije? Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Hrvatska se obvezala da će do 2020. godine imati udio od 20% energije dobivene iz obnovljivih izvora u ukupnoj potrošnji. Za sad stvari stoje prilično loše, a taj se postotak kad je riječ o energiji dobivenoj iz vjetra i sunca svodi na par posto. No na stranu, dostizanje postotaka koji su dogovoreni na razini Europske unije, činjenica je da korištenjem obnovljivih izvora čuvamo naš okoliš, ali i postižemo veću energetsku neovisnost. Zašto se tako malo radi na tome, razgovarali smo s profesorom Rankom Gojićem sa splitskog FESB-a. Imate dva bitna problema. Dakle, jedno je kao i svugdje u Europi, u svijetu, još uvijek su obnovljivi izvori energije, kako koji, ipak takvi da im trebaju manje ili veće subvencije. S druge strane, i klasični izvori dobijaju nekakve subvencije, samo na malo skriveni način i tako da to onda dođe u sferu jedne političke igre i strategije i odluka, jel? Ali, dakle, realno je takva situacija trenutno da su tržišne cijene energije relativno male i onda obnovljivim izvorima energije trebaju subvencije. Pitanje se tako svodi zapravo na pitanje novca. Hoćemo li dati svi iz vlastitih džepova od 10, 20, 30 kuna dodatno mjesečno, godišnje da bi se poticala zelena energetika ili ne? To je ključni problem kod nas, ali i svugdje u Europi. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr. Cenzura na Totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Vraćamo se u emisiju Cenzura u kojoj se bavimo korištenjem obnovljivih izvora i kako povećati njihove kapacitete. Razgovaramo s profesorom Rankom Gojićem sa splitskog FESB-a. Jedna od velikih prepreka pri povećanju kapaciteta osim novca je i sporost administracije. Administracija, sporost, neukost na svim razinama i tako što je kod nas malo ipak znatno izraženije nego u nekom europskom prosjeku. Postoje slučajevi u kojima je od početka procesa pa dobivanja konačne dozvole prošlo i do 3 godine, a tako nešto ipak nedopustivo za razvoj. Kad smo kod novca i subvencija, neki se žale da su one previsoke za obnovljive izvore, a pritom ne računaju da već plaćaju subvencije za one izvore koji puno više štete okolišu. Dakle, subvenciju za obnovljive izvore energije, barem u Hrvatskoj, vi vidite na svakom računu za električnu energiju od kućanstva. Dakle, ima stavka naknada za poticanje obnovljivih izvora energije. Dakle, svaki potrošač, mali, veliki, bilo kakav u Hrvatskoj, vidi kolika je ta subvencija jer mu to točno piše na računu koliko je dao za obnovljive izvore energije. Za sve ostalo, dakle, iz energetiku ili bilo kakve druge subvencije, vam naravno to ne ide da vi to negdje vidite na bilo kakvom papiru, nego to ide kroz nekakva budžetska sredstva, kroz javna poduzeća, na bilo kakav način i vi nemate pristupa, dakle, da to direktno vidite i usporedite sa subvencijama za obnovljive izvore energije. Dakle, subvencije za obnovljive su jedna od rijetkih stvari koja je, bar u tom dijelu, transparentna jer svi vide. Naravno, uvijek je lakše raditi kad stvar nije transparentna. U nedavno provedenom istraživanju više od 90% građanki i građana naše zemlje odabrali su upravo obnovljive izvore energije kao poželjnu budućnost. Naravno, ja vjerujem da bi velika većina bila voljna, ali da to opet bude na jedan pametan i za državu koristan način, jel? Da se to opet na neki način vrati kroz barem malo kroz radna mjesta, kroz neku proizvodnju ovdje, kroz nešto treće. Jedan od načina da se situacija promijeni je informiranje o samim obnovljivim izvorima kako bi se moglo sudjelovati u kreiranju kvalitetnih politika. Ova emisija dio je projekta Aktivno europsko građanstvo, što time dobivam, program Europa za građane kojeg financira Europska unija. Sadržaj emisije, odgovornosti Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i ne odražava nužno gledište Europske unije. Cenzuru na Totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr.